Izvještavanje srpskih medija koji neosnovano napadaju nosioce izborne liste Samoopredjeljenje Sulejmana Ugljanina odraz je nervoze i nezadovoljstva zbog ostvarenog izbornog rezultata i pobjede Samoopredjeljenja na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, navodi se između ostalog u saopštenju za javnost liste Samoopredjeljenje. Polazeći od činjenice da sandžački Bošnjaci kroz svoje političke stranke i Bošnjačko nacionalno vijeće skoro tri decenije pokušavaju da riješe sva neriješena pitanja i nagomilane probleme kroz institucije sistema Republike Srbije, lista Samoopredjeljenje je izašla na ove izbore po manjinskom izbornom zakonu i zakonu o izboru narodnih poslanika, čime potvrđuje legalistički pristup u rješavanju bošnjačkog pitanja. Osjećamo dužnost da je potrebno da zbog demokratske javnosti u zemlji i u svijetu naglasimo da pod terminom Srpska država Srbija smatramo one paralelne strukture koje su odgovorne za zločine na prostorima bivše SFRJ. Interes Bošnjaka Sandžaka je da kroz ustavne reforme učestvuje u izgradnji Republike Srbije, države svih njenih građana, zasnovane na vladavini prava u kojoj će Bošnjaci biti konstitutivan narod, stoji između ostalog u saopštenju liste Samoopredjeljenje.